Sjedinjene američke države i Evropska unija planiraju da do kraja 2021. godine održe bilateralne sastanke na visokom nivou kako bi uskladile svoju politiku prema Rusiji. To je postalo poznato tokom razgovora američkog državnog sekretara Antony Blinkena i šefa evropske diplomatije Josepa Borelija, koji su održani 14. oktobra u Vašingtonu. Državni sekretar i visoki predstavnik Borelij sa nestrpljenjem očekuju početak dijaloga SAD i Evropske unije na visokom nivou o Rusiji, napominje se u saopštenju portparola State Departmenta SAD Edwarda Price-a, objavljenom na zvaničnoj web stranici. Kao što znate, načelna odluka o formiranju posebnog formata za konsultacije doneta je na junskom samitu SAD Evropska unija, održanom u Briselu. Ključni cilj pokretanja platforme za bilateralnu interakciju tada se zvao razvoj zajedničkog stava u pogledu Rusije. Tako su SAD i Evropska unija jasno stavile do znanja da planiraju da konačno ujedine spoljne politike usmerene prema Rusiji. A na osnovu prošlog iskustva malo je verovatno da će biti prijateljski nastrojene. Glavni preduslov za formiranje formata SAD i Evropska unija protiv Rusije, a to je upravo njegova stvarna svrha, je situacija oko Severnog toka 2. Kao što znate, Sjedinjene države su se dugo trudile da osiguraju da projekat ne bude završen. Stezali su politički, diplomatski i ekonomski kaiš, pa ipak očigledno planirana masovna proterivanja ruskih diplomata, kao i sankcije protiv kompanija uključenih u polaganje gasovoda, nisu imale željeni efekat. Ispostavilo se da je rezultat apsolutno katastrofalan za američku stranu. Severni tok 2 je 100% spreman, samo je pitanje sertifikacije i puštanja u rad. Sa druge strane, Brisel je odbio da posluša Vašington i jednostavno je odbio da otkaže projekat, a neki u američkom establishmentu su to očigledno shvatili kao pobunu. Zbog toga su SAD sada lobirale za formiranje posebno američko-evropske platforme za Rusiju. Vašington bi trebao jasno da razradi američku spoljnopolitičku poziciju i prenese evropskim birokratima kako bi se oni definitivno uhvatili u koštac i nastavili da slamaju situacije neprijatne za države poput Severnog toka 2, na primjer. Očigledno, deo duboke američke države odlučio je da je vreme da nauči Evropljane da oklevaju zajedno sa opštom linijom stranke kako ne bi prešli crvene linije. Treba shvatiti da u unutrašnjoj politici Sjedinjenih država, kao i u svakoj drugoj velikoj državi, po pravilu ne postoji konsenzus o ključnim pitanjima. Čak i unutar dve najuticajnije američke stranke ponekad postoje potpuno polarne struje. Na kraju krajeva, žestoka politička borba ponekad se odvija ne samo između demokrata i republikanaca, već i na unutrašnjim partijskim sastancima. U obe zemlje postoje stranke mira i rata i njihovi interesi se često preklapaju bez obzira na stranačku pripadnost. Ovo delimično objašnjava zašto Biden odbija da uvede nove sankcije Severnom toku 2 i pokušava makar da počne ponovo da uspostavlja kontakt sa Rusijom. Pre 4 mjeseca sastao se sa Vladimirom Putinom u Ženevi i očigledno iz rezultata pregovora izveo određene zaključke, odlučivši da bi dalja eskalacija, uzimajući u obzir približavanje Rusije i Kine, bila kontraproduktivna. Ipak, Biden ne može samo da stane i govori sa govornice, proglašavajući promjenu spoljne politike prema Rusiji. To bi momentalno iskoristili njegovi protivnici, i to ne samo republikanci na čelu sa Donaldom Trumpom, već i demokrate. Sada je Bidenov stav, zahvaljujući curenju informacija u štampu, odavno poznat široj javnosti. Kao rezultat toga, američka duboka država, shvatajući ranjivost pozicije svog predsjednika, čini sve kako bi sprečila da se rusko-američki odnosi podignu na viši nivo. Zaista malo je verovatno, na primjer, da inicijativa za neizdavanje viza ruskim diplomatama potiče od Bidenove administracije. Šta više, počelo je za vreme njegovog prethodnika. Umjesto toga, ovdje uočavamo akcije pristalica ratne stranke kojoj je potrebna eskalacija nakon eskalacije kako bi se moglo dodatno povećati vojna potrošnja.
Dok provociraju Moskvu na odgovor, oni svesno žele skoro potpuni prekid diplomatskih odnosa, što su odnosi sa Rusijom loši i to je za njih bolje. Tačnije, isplativije, više ugovora za kupovinu oružja, više sredstava za odbrambenu industriju. Kao što znate, u Sjedinjenim državama su glavni dobavljači oružja za potrebe vojske tradicionalno privatne kompanije. A veliki poslovni lobi u američkoj politici je u svakom trenutku bio izuzetno jak. Zar je čudo što se borba protiv agresivne Rusije u Sjedinjenim državama poslednjih godina pretvorila u zastavu koja se ponekad uzdiže iznad drugih državnih interesa zemlje? Biden očigledno sve razume, ali ruke su mu vezane. Dolaskom na vlast on nije samo učinio tradicionalni demokratski gest. Podigao je porez za korporacije, već je i otišao dalje, radi zaštite životne sredine zabranivši američkim kompanijama da razvijaju nova naftna i gasna polja u saveznim zemljama i završe Keystone XL gasovod koji vodi od Kanade do SAD. Naravno, to je izazvalo trenutnu reakciju velikog biznisa i dela državnog aparata koji mu je lojalan. Sredinom marta 20 američkih država podnelo je grupnu tužbu protiv Bidenove administracije tražeći dozvolu za izgradnju kanadsko-američkog gasovoda. Prema rečima tužioca, ovo je bila gruba zloupotreba ovlašćenja od strane savezne vlade. Još 14 država kasnije podnelo još jednu zajedničku tužbu protiv Bidenove administracije da ukine zabranu proizvodnje gasa i nafte. Druga tužba je prihvaćena, prva još nije. Borba Bidenove administracije sa velikim biznisom u okviru unutrašnje politike se nastavlja. Međutim, kao što znate, jedan politički proces nije potpun bez ustupaka i kompromisa, pa je li čudo što Biden vodi američku spoljnu politiku prvenstveno u pravcu korporativnih interesa američke vojno-industrijske zajednice. Uostalom, pogoršanje odnosa sa Rusijom i stvaranje novih vojnih blokova AUKUS prvenstveno zadovoljavaju njihove finansijske interese. Dakle, Moskva ne bi trebalo ništa dobro da očekuje od dijaloga Evropske unije i SAD o Rusiji. Sa jedne strane, zamrzavanje bilateralnih odnosa izuzetno je korisno za američku ratnu stranu. Sa druge strane, ukupna slika može biti nešto šira. Konačno, pogoršanje odnosa sa Rusijom omogućit će Sjedinjenim državama i Evropskoj uniji da u glavama svojih građana dovrše formiranje slike snažnog protivnika, protiv koga moraju biti uprte sve snage. Zaista, kao što znate, u krizi nema ništa bolje nego pronaći spoljnog neprijatelja i okriviti ga za sve nevolje. Šta reći više osim toga da je jedan broj evropskih zvaničnika upravo sada optužuje Rusiju, koja građane Evropske unije spasava od hladnoće zalihama koje zahtevaju proizvodnju na granici mogućnosti za stvaranje trenutne energetske krize u Evropi. Ipak, odnosi sa Rusijom su spoljnopolitičko pitanje koje je previše blisko vezano za unutrašnje političke interese, šta više i u SAD i u Evropskoj uniji. Dakle, postoji pokušaj američke i evropske elite da reše svoje probleme na račun Rusije. Neki od njih žele radikalno pogoršanje odnosa, dok su drugi naprotiv pristalice deeskalacije. Pitanje je samo ko će od njih pobediti. Međutim, kogod pobedio u borbi za određivanje spoljnog kursa prema Rusiji na sljedećem samitu, potrebno je vrlo jasno shvatiti da ti ljudi slede svoje ciljeve, čak i kada raspravljaju o potrebi normalizacije bilateralne interakcije, oni pre svega razmišljaju o tome kakve im političke koristi to obećava. To nemojte nikada da zaboravite.